na svet dizajna i muzike. Stoga, prirodno je da smo željeli da pokažemo naše prednosti u tim oblastima. I rozba nordijskog štakla je trenutno otvorena i u Muzeju primjenjenih umjetnosti u Beogradu. Finska nije samo dizajn. Mi smo također i muzika. Klasična muzika i heavy metal. I heavy celo metal. Večeras su sa nama tri odlična muzičara. Uki Ovaskainen, Aneta Ilić, Mada, Čelon, Stepan. Molim vas, pridružite nam se na koktelu poslije koncerta, također će... Dear Mr. Minister, Excellencies, Ladies and Gentlemen, dear friends of this year, the centenary year has inspired thousands of Finns and friends of Finland to build the historic year together.